Mormonova knjiga je još jedno svedočanstvo o Isusu Hristu. Kao Biblija je svedočanstvo o Isusu Hristu u Jerusalimu, Mormonova knjiga je svedočanstvo o Isusu Hristu u Americi. Tako, Biblija kaže puno stvari, pa Biblija svedoči da je Isus živio u Jerusalimu i svedočio sve i umro je spasio nam se tamo u Jerusalimu. Mormonova knjiga je zapis o njegovim ljudima u Americi. Baš tačno svedoči i kaže da je Isus Hrist posetio one ljude u Americi nakon što je umro, nakon što pomore ili posle pomirenje. Ja znam da je Mormonova knjiga istinita i ja znam da je Biblija istinita. Znate šta, mnogo ljudi ne misle da se mole o Bibliji. Tradicija je da mi znamo da je Biblija reč Božja. Tradicija je, ali puno ljudi ne misle da se moli. Da se mole nebeskom Otcu. Da li je Biblija tvoje reč? Ali ja jesam to radio. Ja sam se molio Bogu o Bibliji i o Mormonovoj knjizi. I pitao sam ga da li su ova pisma istinita? Da li su ove stvari stvarno istinite? I rekao mi je preko moć Duha Svetoga da jeste to tako. Da su ove knjige istinite i riječi su Božja. A ja znam da ako se vi molite i ako čitate Mormonovu knjigu, vi ćete znati da Biblija i Mormonova knjiga da su one istinite. I ja to kažem i molim da to radite u ime Isusa Hrista. Amin.